Dnevnik, dobra večer. Ja sam Aida Burgić. Iz Dnevnika izdvajamo. Vijeće sigurnosti UN-a odlučuje na zahtjev Rusije. Nastavak rada OHR-a više nije izgledan. Potrebne izmjene ispolitizirane kroz godine pregovora. Gost Dnevnika Branislav Borenović. Više od 1,5 milijuna vakcina stiglo u Bosnu i Hercegovinu. Proces imunizacije teče sporo. Nadležni pozivaju na ubrzanje. Više od 1600 djece ubijene u Sarajevu. Sjećanja bole kao prvog dana. Ubijena djeca Prijedora čekaju političku volju. Grčki velikan AEK gostuje na Grbavici. Banjalučki borac gost u Sjevernoj Irskoj. Konačna sudbina novo imenovanog visokog predstavnika bit će poznata nakon večerašnje sjednice Vijeća sigurnosti UN-a. Vijeće će u 21 sat po našem vremenu raspravljati o rezoluciji koju je predložila Rusija, a podržala Kina, u kojoj se ta zemlja slaže s imenovanjem Kristijana Šmita, s tim da OHR bude zatvoren do 31. jula naredne godine. Zapadne diplomate tvrde da Moskva i Peking neće moći prikupiti minimalnih 9 od 15 glasova potrebnih da bi rezolucija bila usvojena, bez da jedna od 5 stalnih članica uloži veto. Stalne članice su Rusija, Kina, Sjedinjene Države, Francuska i Britanija. SAD su već poručile da je imenovanje Šmita gotova stvar. Očekivanja od sjednice nam je dao i ambasador Bosne i Hercegovine pri UN-u Sven Alkalaj. Smatra da su šanse za prolaz rezolucije nikakve. Ta rezolucija nema šanse da prođe jer ona je, ne može biti, neće biti podržana od velike većine, mislim od skoro svih drugih zemalja, jer da bi neka rezolucija bila donesena mora biti 9 glasova zemalja članica Vijeća sigurnosti. Ako bi slučajno došlo, u što ja ne vjerujem, onda bi sigurno došao veto od jedne stalnih članica Vijeća sigurnosti, da li Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, pa Francuske. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poručuje da ima najavu da bi 3. augusta u predsjedništvo trebao doći Kristijan Šmit, te da će najvjerovatnije otići na sastanak i poručiti mu da za Republiku Srpsku nije relevantan. Apsolutno smatram da sve ono što oni pokušaju raditi, da to neće biti prihvaćeno od nas, Republike Srpske, kako to odlučila i Narodna skupština. Ja nemam problem da to njemu kažem i daleko oštrije, imajući u vidu nepovjerenje koje mi imamo. Gotovo jednako koliko traje Dodikova i borba Rusije za zatvaranje OHR-a, traje i priča o potrebama izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Posljednjih dana aktualizirana je brojnim, već viđenim prijedlozima, ali i sve jačim pritiscima međunarodne zajednice, a kako bi se provele brojne odluke Međunarodnog suda za ljudska prava. Detalje zna naša Jovanka Nina Todorović. Tako je, danas je trebala zasjedati interresorna radna grupa za izmjene izbornog zakona, međutim zbog nedostatka kvoruma to se nije desilo. Ipak oni su primili određene prijedloge za izmjene izbornog zakona. Tu je HDZ-ov prijedlog, također i DF-ov. Ono što možemo primijetiti danas kao i svih prethodnih 15 i više godina, dakle da se ne odstupa od svojih stavova kada je u pitanju HDZ, ali i ostale stranke. Mnogo sastanaka je zaista održano kada je u pitanju reforma izbornog zakona, što međusobno među liderima političkih partija, što sa predstavnicima međunarodne zajednice. Moramo podsjetiti da Evropa i međunarodna zajednica negdje insistira na tome da se lokalni lideri dogovore i da postignu dogovor oko reforme izbornog zakona. Ono što možemo primijetiti kada je u pitanju prijedlog izbornog zakona HDZ-a je dakle da mnogo ne odstupa od onih prethodnih. Oni ovaj put insistiraju na predsjedništvu i domovima naroda. Kako smo saznali od Bariše Čolaka, dakle, moglo bi doći do promjena u smislu da se preimenuje u bošnjački, hrvatski i srpski član predsjedništva, gdje, kako tvrde, nude mogućnost također da se i ostali kandiduju. Ostale stranke ne misle tako, tvrdeći da je to diskriminacija. Ipak, s druge strane, DF-ov prijedlog je potpuno drugačiji, gdje se nudi dakle ta građanska opcija, a ono što međunarodna zajednica insistira je
provedba odluke Sejdić-Finci i to je negdje osnova koja treba da bude ugrađena u same te reforme izbornog zakona. Danas je i lider HDZ-a u Tuzli održao preskonferenciju gdje je govorio o izbornom zakonu i negdje je rekao da do reformi mora doći, a nekoliko dana ranije čak rekao da ukoliko ne bude reformi, neće biti ni izbora. Prijedlog HDZ-a Bosne i Hercegovine, kaže Dragan Čović, će osigurati ravnopravnost svih naroda u Bosni i Hercegovini. Smatra svojom obavezom da osigura izmjenu izbornog zakona po takvim principima. Na nama je da osiguramo da hrvatski narod može birati svog člana predsjedništva, jer to kaže Ustav Bosne i Hercegovine, da imate hrvatskog člana predsjedništva i ja ću taj Ustav doslovno i dosljedno poštivati. Također Ustav Bosne i Hercegovine kaže da hrvatski narod ima svoj klub u Domu naroda, kao i bošnjački, naravno, i srpski klub ostali u federaciji. I moj zadatak je da taj klub Hrvata biraju Hrvati. Koga će Hrvati izabrati za člana predsjedništva? To je do hrvatskog naroda. Koga će Bošnjaci izabrati? To je do Bošnjaka. Predsjednik HDZ-a stava da po dosadašnjem izbornom zakonu Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu birali svog predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Korektno je, logično, razumno, racionalno, jer ja ne vidim kako korist ima iko u Bosni i Hercegovini danas zato što je bošnjački narod izabrao dva člana predsjedništva. Ja ne vidim koristi od toga. Ako neko vidi, može predočiti javnosti, pa možda i nas motivira da drugačije razmišljamo. Prijedlog HDZ-a ima manjkavosti, ali je bolji nego stranaka koje nemaju nikakav, smatra Vehid Šehić. Poziva političke stranke iz Bosne i Hercegovine da ponude svoje prijedloge, pa da se i o njima raspravlja. Ovaj prijedlog ovakav kakav jest ne zadovoljava ni ono što proizilazi iz odluke Evropskog suda za ljudska prava, naročito u slučaju Zornić, jer je po toj tužbi ona dobila pravo da kao građanka, državljanka Bosne i Hercegovine koja je etnički neopredjeljena, ima aktivno i pasivno biračko pravo, što opet iziskuje da će se iz Ustava BH, a kasnije iz izbornog zakona, morati ukloniti ona etnička pripadnost Bošnjak, Srbin i Hrvat. Na pitanje hoće li, ako ne dođe do izmjene izbornog zakona, opstruirati izbore naredne godine, Čović jasan. Ja sam siguran da ćemo mi donijeti to. I ne želim uopće kalkulirati oko toga šta ako se ne donese zakon. On se donijeti u ovoj godini, to sam siguran. Po prijedlogu HDZ-a prednost pri izboru člana predsjedništva iz hrvatskog naroda bi imala mjesta u kojima je većinsko hrvatsko stanovništvo i jedinica u kojoj je omjer Hrvata i Bošnjaka približan. To znači da bi glasovi Hrvata, na primjer iz Tuzle, bili bezvrijedni. Danas je, kao što smo rekli, trebala biti održana sjednica interresorne radne grupe, međutim, to se nije desilo, ali oni su nam već rekli na prethodnom zasjedanju da će se oni više baviti tehničkim pitanjima, dok se taj politički dio mora završiti na nivou stranaka. S nama je večeras Branislav Borenović, član interresorne radne grupe. Možete nam reći na samom početku šta je interresorna radna grupa do sada uradila? Pa skoro ništa. To je jedno klasično mrcvarenje u kojima očigledno vladajuće stranke hoće sve nas da uvuku u taj jedan vremenski period kada treba da potrošimo neizbornu godinu koja treba da bude ključna za promjenu izbornog zakona i kako bismo došli do kraja godine u sljedeću 2022. i da onda opet po ko zna koji put imaju izgovor da se u izbornoj godini ne mijenja izborni zakon i da treba sačekati neko bolje vrijeme. Ja mislim da je to sve ovo jedna vrsta vješte manipulacije vladajuće koalicije, jednako i SDA, i SNSD, i HDZ, jer evo, kao što ste rekli, mi smo se počeli baviti, neko će reći, tehničkim izmjenama izbornog zakona. Ja mislim da su to suštinske izmjene ako hoćemo da imamo fair i pošten izborni proces, ako hoćemo da naprijedimo izborno zakonodavstvo, ali opet ta politička dimenzija izbornog zakonodavstva prevladava i počne se više pričati o tome da li će se izaći susreti jednoj ili drugoj političkoj stranci i kako provesti presudu Sejdić-Finci koja se može vrlo lako provesti ako samo izbrišemo taj etnički prefiks, što smo svi jasno rekli, i ako samo ostavimo onu odredbu koja kaže da može se svako kandidovati s tim da biramo jednog člana predstavništva iz Republike Srpske, druga dva iz Federacije Bosne i Hercegovine, s tim da ne može biti iz jednog naroda da budu dva člana predstavništva. Sve se to završava na taj način, međutim, očigledno, pojedine političke stranke imaju druge
apetite i ja u to ne ulazim. Svako ima pravo da da određene prijedloge, ali to je sad stvar političkog dogovora primarno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ne želim da dolijevam bilo kakvu vatru na tu izbornu, na taj izborni problem koji očigledno se dešava upravo ovdje u Federaciji. Ja bih volio da se dođe do rješenja, ali imam osjećaj da po ko zna koji put, da smo svjedoci jednog sveopšteg mrcvarenja u kojem više je ružno, mučno gledati sve ovo što se radi, da danas nema kvoruma, da vlast koja je insistirala da od 14 članova bude 11 iz vladajuće koalicije, ne mogu da obezbijede da se sjednica održi. Nas trojica iz opozicije, kolega, ili dođemo sa trojice od bar dva od tri i gledamo šta, posmatramo što se to dešava, ali insistiramo na tome da se konačno izmijeni onaj dio izbornog zakona koji će nam obezbijeti fair i poštene izbore. Znamo već da skoro 15 godina traje ta ista borba, da se negdje stavovi nisu promijenili. Koliko se uopšte to može desiti sad u ovih nekoliko mjeseci? Pa pazite, evo, kraj jula mjeseca. Nema kvoruma za održavanje sjednice. Ulazimo u taj neki ljetni period. Doće brzo septembar, oktobar, kada se, znate, podižu ti politička ta bitka na neki viši nivo i gdje imam osjećaj da ćemo vrlo brzo doći do decembra mjeseca, da se ništa neće konkretno uraditi. I sve već viđeno, mnogo puta, dobro ste rekli, 15 godina se mi mrcvarimo, slušamo jednu te istu priču kako treba primijeniti određene presude i to naravno treba da se uradi. One su obavezujuće, Evropski sud za ljudska prava jasno propisao da postoji onaj dio Ustava koji treba promijeniti, pogotovo kada je pitanje izbora zakonodavstva, i to nije sporno. Međutim, da li neko kroz to želi da učini nešto što objektivno nije realno u ovom momentu ili ne može da nađe sagovornike sa svojim političkim partnerima u Federaciji Bosne i Hercegovine, znamo dominantno da se to tiče izbora hrvatskog i bošnjačkog člana predsjedništva ili dva člana predsjedništva iz Federacije, što očigledno nije dovoljno. Vidimo u ovom slučaju Hrvatskoj demokratskoj zajednici koja je snažno insistira na formiranju nekih novih izbornih jedinica, što opet nije problem ako postoji politička saglasnost. Ali nemojte da budemo žrtve jednog političkog procesa koji očigledno nema svoj pozitivan epilog i da zbog toga trpimo svi u Bosni i Hercegovini. Nas primarno interesuje skeniranje glasačkih listića, elektronsko brojanje, da u 7:15 imamo rezultate koji se mogu potvrditi i manuelnim brojanjem, da imamo da ukinemo glasanje pošto na način kako je to do sada rađeno i zloupotrebljeno, da imamo potpuno drugačiju ulogu biračkih odbora, da imamo potpuno drugačiju identifikaciju birača koji dolaze na biračko mjesto i jednostavno onaj set, neko će reći malih, ali po meni krupnih izmjena izbornog zakona koji će garantovati da na kraju rezultat bude odraz stvarne volje birača, a ne oni koji broje, kradu, ucjenjuju, pritišću i sve ono što su radili svih ovih godina. I zato imam osjećaj da vlast ne želi izmjene izbornog zakona, želi taj status quo koji je bio do sada, jer im to garantuje na neki način da možda i opstanu na političkoj sceni, mada mislim da je krajnje vrijeme da to sve pomjerimo tamo gdje im je mjesto. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ono što možemo najaviti je svakako da je za naredni mjesec najavljena i nova runda sastanaka oko reforme izbornog zakona, ali još jednom da podsjetimo da je lider HDZ-a rekao ukoliko ne dođe do reformi izbornih zakona da neće biti ni izbora. Hvala ti Nina za ovo javljanje. Izmjene izbornog zakona su neophodne da bi se osigurao integritet procesa i otklonili prethodno identifikovani nedostaci, poručili su za okanali iz misije OSCE u BiH. Smatraju da se diskusija koja vodi ka izmjenama mora odvijati na inkluzivan način, ali čvrsto vjeruje da postoji potreba da se diskusije okončaju pravovremeno, što bi omogućilo građanima Bosne i Hercegovine da ostvare demokratsko pravo da izaberu predstavnike na predstojećim izborima. Napravit ćemo kraću pauzu po pitanju teških dnevno-političkih tema, jer večeras svoje evropske utakmice igraju Velež i Borac. Velež na Sarajevskoj Grbavici čeka grčkog velikana, ekipu AEK-a. Detalje nam donosi naš Adi Šovšić. Večeras na terenu stadiona Grbavica u okviru drugog pretkola UEFA konferencijske lige sastaju se Mostarski Velež i slavna ekipa grčkog AEK-a. U okviru prvog pretkola mostarski rođani su eliminisali predstavnika iz Sjeverne Irske, tim Kolerajna, sa ukupnim rezultatom 4:2, dok će AEK svoju evropsku epizodu započeti danas u drugom pretkolu. Vrijedi istaći da je za AEK ovo prva takmičarska utakmica u ovoj sezoni, s obzirom da grčka liga još uvijek nije započela.
interesantan je podatak da ovo nije prvi zvanični susret ove dvije ekipe, koje su se već prije 41 godinu sastali u Mostaru u okviru takmičenja zvanog Balkanski kup, gdje je Velež slavio sa 2:0. Nekoliko mjeseci kasnije, opet su se ove dvije ekipe sastale u Atini, gdje je domaći Ajek slavio sa 3:1. Ako mi damo 100%, znači baš 100% ono koliko možemo, da imamo onda sigurno šanse, što sam rekao, bar da nastavimo ovaj niz neporaženosti. Imamo dosta igrača koji su nam se naknadno priključili, koji su tek par dana sa nama, tako da u ovom trenutku mislim da smo se spremili na najbolji mogući način za sutrašnju utakmicu. Kvalitetan tim stiže na Grbavicu, a među poznatim imenima su i nama dobro poznata lica, to su povremeni reprezentativci Bosne i Hercegovine Ognjen Vranješ i Anel Šabanađović. Iako je Ajek favorit u ovom duelu, navijači mostarskih rođenih ne gube nadu u svoj tim. Trener Feđa Dudić je više puta u domaćem prvenstvu pokazao sposobnost da motiviše svoje igrače, a motivacija za ovakav jedan duel neće biti potrebna. U slučaju da je tako nešto ipak potrebno večeras, neka to bude onda jedan bahat potez kluba iz Atine. Naime, bolji iz ovog dvomeća ide protiv igrati u trećem pretkolu protiv boljeg iz duela Elfsborga i Milsamija, a na društvenim mrežama kluba iz Atine su objavili da u narednom pretkolu već igraju protiv boljeg iz ovog duela Šveđana i Moldavaca, kao da ne moraju večeras izaći na teren i igrati protiv Veleža. Samo 15 minuta nakon početka ove utakmice, koja se igra s početkom 20:30, počinje i meč u kojem će aktuelni šampion Bosne i Hercegovine, borac iz Banja Luke, ulozi gosta u gradu Belfastu, igrati protiv šampiona Sjeverne Irske ekipe Linsfielda. Vakcina konačno ima stotine hiljada ih je, što donacija kroz programe EU i COVAX stiglo je u Bosnu i Hercegovinu. Ali vakcinacije, bar one masovne, rijetko gdje. Zbog svega postavlja se jasno pitanje šta čekamo, zašto proces ide puževom brzinom. Entitet Republika Srpska tek nešto bolje stoji od federacije, pa ako se uzme u obzir da raspodjela više donosi federaciji, još više je upitnika iznad glava građana. U Bosnu i Hercegovinu do sada je stiglo više od 1,5 milijuna doza vakcina, istakao je predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija. Do kraja augusta očekuje se da ćemo imati 2 milijuna, koje pristižu putem COVAX i EU for Health mehanizma, direktne nabavke i donacija. Posljednje donirane stigle su iz Slovenije, 48.000 AstraZeneca. Čekaju se naredne. 503.100 doza odnosi na donaciju Sjedinjenih Američkih Država u vidu Pfizera. Kraljevina Danska nam nudi 250.000 AstraZeneca, Republika Hrvatska 70.000 Moderne, Bugarska 93.550 AstraZeneca i Izrael iskazao zainteresovanost da nam da 500.000 Pfizerove vakcine. Prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo, prvu dozu vakcine primilo je više od 178.000 građana, a obje doze više od 118.000. U entitetu Republika Srpska vakcinisano je više od 192.000 građana, a revakcinisano više od 110.000 ljudi. Još nema podataka o onima koji su se vakcinisali izvan Bosne i Hercegovine. Tegeltija tvrdi da su stvoreni uslovi za početak masovne vakcinacije. Iz federacije obećavaju bolju statistiku vakcinisanih u skorijem periodu. Osobito je važno da se odazovu na cijepljenje građani stariji od 60 godina, s obzirom da znamo da u Federaciji Bosne i Hercegovine upravo je smrtnost najviša u toj starijoj populaciji. U kantonu Sarajevo trenutno je na stanju više od 6.000 vakcina AstraZeneca i Sinopharma. Međutim, i dalje nedovoljno da bi se spustila dobna granica ispod 60+. Ono što je ohrabrujuće jeste da je najavljen veći broj vakcina, tako da sam ja već danas u koordinaciji sa ministrom zdravstva, a on će dalje po tipu svojih nadležnosti biti u korespondenciji sa Zavodom za javno zdravstvo kantona Sarajevo, kako bi se spuštali prema mlađim dobnim skupinama. Dok većina kantona čeka početak masovne imunizacije, Dom zdravlja Livno otvara vrata svim građanima Bosne i Hercegovine da se vakcinišu bez obzira na mjesto prebivališta. U tom gradu revakcinisano je više od 4.500 građana. Posljednjih dana, kažu, zainteresovanost lokalnog stanovništva je manja. Ima i onih koji čekaju Pfizer. Sad trenutno Sinopharm i AstraZeneca i s njima cijepimo i sukladno tome se dogovaraju termini.
jedan dan u tjednu cijepimo sa AstraZenecom, drugi dan u tjednu cijepimo sa Sinopharmom, tako da se možemo lakše organizirati. Predsjedavajući Tegeltija pozvao je nadležne u Bosni i Hercegovini da ubrzaju proces vakcinacije stanovništva. Tvrdi da se ne prati dinamika pristizanja vakcina, zbog čega građani i dalje odlaze na vakcinaciju u susjedne zemlje. Svjetska zdravstvena organizacija predviđa da će delta soj koronavirusa, koji je zarazniji i odgovoran za više od 3/4 novih slučajeva infekcije, biti dominantan u mnogim zemljama narednih mjeseci. Ta varijanta koja se prvi put pojavila u Indiji sada je prisutna u 124 zemlje i teritorije, dok je alfa soj iz Velike Britanije prisutan u 180 zemalja. Predviđa se da će narednih nedjelja broj zaraženih koronavirusom premašiti 200 miliona. Pripadnici SIPE u saradnji sa Upravom za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine izvršili su pretres cisterne u čijoj unutrašnjosti je pronađena količina od oko 247.000 kutija cigareta bez odgovarajućih akciznih markica BiH, koje su sa područja Crne Gore prokrijumčarene na područje naše zemlje. Procijenjena vrijednost oduzetih cigareta na tržištu iznosi više od 1,3 miliona maraka i jedna je od najvećih zapljena ilegalnih cigareta realizovanih na području naše zemlje, saopćeno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Nekadašnji čelnik zagrebačkog Dinama i bjegunac od hrvatskog pravosuđa Zdravko Mamić u potpunosti je izmirio dug prema Hrvatskoj, koji mu je određen pravosnažnom presudom iz marta ove godine. On je osuđen na 6,5 godina zatvora uz izuzimanje imovinske koristi od 13,5 miliona maraka zbog izvlačenja 30 miliona iz Dinama. Sadržaj nagodbe, odnosno porijeklo 45 miliona kuna koje je Mamićeva supruga uplatila u državni budžet, nije poznato. Na današnji dan prije 28 godina na glavni grad Bosne i Hercegovine palo je 3777 granata. To je rekordan broj granata koje su pale na Sarajevo u jednom danu tokom najduže opsade jednog grada. Za 11.541 žrtvu, od kojih je 1601 dijete, danas se svjedoče njihovi roditelji, ali i spomenici. Međutim, još postoje mjesta gdje nema spomenika za ubijenu djecu tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Priča Belmine Čorbić. Fikretu u Grabovici tokom opsade ubijena je 11-godišnja kćerka Irma i 30 godina kasnije sjeća se tog Ramazana i dana kada su mu javili da je ranjena. Kada sam došao pred zgradu i kada sam vidio ogromne mrlje krvi, znao sam šta se dogodilo. Ona je već bila na kliničkom centru. Otišli smo ja i supruga da vidimo kakva je situacija. Međutim, kada su mi rekli da bi trebao prvo da dobijem injekciju, onda sam znao da je gotovo. Danas na mjestu gdje je nekada odjekivao dječji smijeh i igra, spomenik kao podsjetnik na prekinuti i silom oduzeti život. U pripremi je i memorijalna bijela soba u kojoj će biti izloženi predmeti koje čuvaju porodice, koja će biti od historijskog, ali i edukativnog značaja. Da oni koji budu dolazili, posebno učenici osnovnih i srednjih škola, pa zašto ne i stariji, da znaju da im se stavi na znanje tokom njihovog boravka u spomen sobi šta se to događalo 90. godina. Fikretovu sudbinu doživio je i Prijedorčanin Fikret Bačić, kojem su u ratu ubijeni dvoje djece, supruga, majka i još 25 članova porodice. Do danas tijela njihova nisam pronašao, znači koja su prisilno odvezena negdje u nepoznatom pravcu. Za razliku od Sarajeva, u Prijedoru ne postoji spomenik za ubijenu djecu. Ne postoji spomenik ni za civilne žrtve rata, jer do sada nije bilo interesa lokalne vlasti. Ipak Bačić je 2014. predao inicijativu za podizanje spomenika ubijenoj djeci u Prijedoru. Iako je postignuta saglasnost za izgradnju, lokacija još uvijek nije pronađena. Nova garnitura vlasti u Prijedoru je zainteresovana za izgradnju tog spomenika. Zainteresovana je, mada ja nisam optimista.
Prijedor je samo jedan u nizu primjera da manjinama u određenim područjima nije dopušteno postavljanje spomen ploče ili spomenika. Tu su primjeri izgradnje memorijalnog centra u Žepi, postavljanje spomen ploče u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu, te prijedlog da se položi cvijeće i upale svijeće ispred bivše četvrte osnovne škole u Mostaru. Gradsko vijeće grada Sarajeva raspisalo je konkurs za idejno rješenje za izgradnju spomen obilježja na Kazanima, mjestu na Trebeviću, gdje su u ratu pripadnici 10. brdske brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine pod komandom Ušana Topalovića Cace ubili desetine osoba srpske, hrvatske i bošnjačke nacionalnosti. Na konkurs je stiglo nekoliko prijedloga, a postavljanje spomenika trenutno odugovlače administrativne procedure. Ukoliko komisija ustanovi da su sve procedure u redu, dakle gradonačelnik ne može ni na koji način utjecati na rad same komisije, onda komisija ili poništi javni poziv ili prihvati neko od ponuđenih rješenja. Sada smo u fazi kada čekamo očitovanje komisije. Nakon očitovanja komisije mi pristupamo daljim koracima. Više od 1000 građana Zeničko-Dobojskog kantona prisustvovalo je dženazije trojice mladića koji su poginuli u saobraćajnoj nesreći noću u Bajrama. Ajdin Tahić, Ajdin Grahić i Nermin Kamerić su sa poligona osnovne škole Begohan ispraćeni na vječni počinak. Dženazu je predvodio muftija Zenički Mevludin Efendija Dizdarević, koji je nakon klanjanja dženaze kazao da mu je ovo jedna od najtežih. Općina Žepče danas je proglasila dan žalosti. Nakon što su Kinu zahvatile rekordne poplave koje su od vikenda posebno teško pogodile centralnu provinciju Henan, najmanje 33 ljudi je poginulo, a 8 je nestalo. Kineske vlasti angažovale su sve raspoložive resurse za spašavanje i pomoć. Širom provincije Henan poplavama je pogođeno više od 1,24 miliona ljudi, a više od 164 hiljade ljudi moralo je napustiti svoje domove iz sigurnosnih razloga. Kiša i dalje pada u centralnom dijelu Kine. Meteorološka služba Henana obavijestila je državne medije da je izdala upozorenje na predstojeće kiše 2 dana unaprijed. Norveška obilježava 10. godišnjicu napada teroriste Andersa Breivika, u kojem je ubijeno 77 osoba, što je najteži čin nasilja u toj zemlji od Drugog svjetskog rata. Breivik je prije 10 godina aktivirao autobombu ispred kancelarije premijera u Oslu, a od eksplozije je poginulo 8 osoba. Nakon toga se odvezao na ostrvo Utoja i u kampu mladih laborističke partije ubio 69 ljudi. Sud u Oslo osudio je Breivika na najvišu moguću kaznu zatvora u toj zemlji u trajanju od 21 godinu uz mogućnost produženja kazne iz sigurnosnih razloga. Dim i pepeo od velikih požara na krajnjem zapadu Sjedinjenih Američkih Država uz Tihi okean zamutili su nebo i izazvali upozorenja na loš kvalitet zraka na dijelovima istočne obale uz Atlantski okean. Ljudima na istoku, dijelovima New Jerseya, Pensilvanije i drugdje koji imaju srčana oboljenja, astmu i druge zdravstvene probleme, rečeno je da ne izlaze napolje. Tokom požara je evakuirano više od 2000 kuća, a ugroženo još 5000. Izgorjelo je 70 kuća i 100 pomoćnih zgrada, a nema vijesti da je iko poginuo. Prva samostalna izložba Selme Selman, međunarodno priznate umjetnice iz Bihaća s američkom adresom, otvorena je danas u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine. Izložba je prilika za upoznavanje sa nesvakidašnjim umjetničkim opusom koji održava složenost njenog identiteta Romkinje, imigrantice i žene, čiji su radovi društveno angažirani i inspirisani aktivnostima pripadnika romske zajednice. I ovo je moja prva samostalna izložba u Bosni i Hercegovini. Jako puno ljudi zna ko je Selma Selman, zna za Selmu Selman Romkinju, ali rijetko ko zna moje radove. I stoga bih voljela da jako puno ljudi pogleda ovu izložbu. Uslovi u kojim Selma izlaže u svakom slučaju nisu baš onakvi kao u galerijama u kojima ona inače izlaže. Mi imamo šta imamo, ali imamo dobru volju i otvoreno srce. Selmu smo dočekali sa radošću i nadam se da smo učinili sve da njenu izložbu ovdje u Sarajevu predstavimo na najbolji mogući način.
Za večeras toliko, cijenjeni gledatelji. U nastavku pogledajte sportski blok. Želimo vam ugodan ostatak večeri.